Tradicionalna receptura, pažljivo birano meso i savršen omjer začina. Ovako, provjerena kvaliteta za vrhunski užitak. Dobar dan, poštovani gledaoci. Pratite Dnevnik. Izdvajamo vijesti dana. Bosna i Hercegovina nije trebala da postoji, poručio je član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. Bosna i Hercegovina je greška 95. godine bila. Firma Vitezit odlazi u stečaj. Obilježena je 27. godišnjica od pogibije Ramiza Salčina, prvog komandanta općinskog štaba teritorijalne odbrane Novi Grad. Raspuštena Skupština Kosova. Otvoren put za raspisivanje prijevremenih parlamentarnih izbora. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik, gostujući u programu Radio Televizije Republike Srpske, izjavio je da su stavi pozicije entiteta RS vojna neutralnost, ali da je izlaz iz krize u Bosni i Hercegovini brzo i bezuslovno formiranje vlasti. On je rekao da je ovaj BH entitet spreman da prihvati ono što je propisano Ustavom. Dodik je naglasio da član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović mora da se osloni na traženje dodatnih mišljenja, dok Komšić nije predstavnik hrvatskog naroda u predsjedništvu, što govori da nemaju legitimitet. Dodik je ponovio da Bosna i Hercegovina nije zaslužila da postoji i da je trebalo da njen prostor bude redefiniran, odnosno formirane tri države, Republika Srpska, Herceg Bosna i Bosna, te da budu uspostavljeni kvalitetni standardi kako bi ove države bile nosioci evropskih promjena u regionu. Bosna i Hercegovina je greška 95. godine bila. Ona nije trebala da se okupi i da konstituiše se na način. I to govore sve ove godine, od danas, unazad do tada. Dakle, svaki put je bilo to i ona je neželjena od strane bar dva od tri konstitutivna naroda. I to su upleli i mnogi koji su pokušali da naprave razne lakrdije i mislim da sada plaćamo cijenu intervencionizma međunarodne zajednice, prije svega visokog predstavnika koji je intervenisao u procedure vezano za sastav savjeta ministara. U Aluminiju Mostar završena je skupština svih zaposlenih. Radnici su odlučili održati proteste ukoliko im ne budu isplaćena dugovanja do 2. septembra. Kako ističu predstavnici sindikata Aluminija, do sada izneseni planovi očito se ne mogu realizirati, što znači da će radnici sa početkom idućeg mjeseca postati tehnološki višak. Podsjetimo, samo za prvu fazu proizvodnje, odnosno pokretanje ljevaonice, potrebno je gotovo 20 milijuna konvertibilnih maraka, koje niko nije spreman uložiti. Istraživanje koje je proveo Ured koordinatora za reformu javne uprave je pokazalo da prosječna ispunjenost standarda proaktivne transparentnosti iznosi 63,5%. Istraživanjem su bile obuhvaćene 74 institucije, od kojih su 44 dale odgovore na svih 38 pitanja. Najmanju ispunjenost standarda ima Institut za mjeriteljstvo BiH. Prema rezultatima istraživanja u ispunjavanju standarda proaktivne transparentnosti javnih institucija u Bosni i Hercegovini, 4 institucije Vijeća ministara Bosne i Hercegovine ispunjavaju 100% standardne proaktivne transparentnosti. I to su Direkcija za evropske integracije, Agencija za statistiku Bosne i Hercegovine, Agencija za visoko obrazovanje i osiguranje kvaliteta, te Ured koordinatora za reformu javne uprave. Mi smo poslali upitnik za 74 institucije na BH nivou, 44 su dostavili odgovore i ono što smo u istraživanju konstatovali jeste da je nivo proaktivne transparentnosti negdje oko 64%. Možda je to malo i preoptimistično, imajući u vidu da jedan dio institucija nije odgovorilo na naš upitnik, ali u svakom slučaju možemo reći da postoji pomak naprijed i da je, kada je u pitanju državni nivo, objava podataka daleko transparentnija.
Neka od pitanja odnosila su se i na to da li su institucije uprave na nivou Vijeća ministara Bosne i Hercegovine omogućile dostupnim građanima i korisnicima zvančnih web stranica setove podataka, odnosno informacije koje posjeduju, strateške, operativne, finansijske, te informacije u oblasti javnih nabavki, borbe protiv korupcije te slobode pristupa informacijama. Naš cilj jeste da se stvori zakonska obaveza, dakle da to ne bude na dobru volju, da kažem, institucija, nego da se kroz zakon o slobodi pristupa informacija stvori obaveza sve institucije da u najmanju ruku 38 standarda koje smo mi identifikovali kao ključne za transparentnost, da se objavljuju na web stranicama, što bi u svakom slučaju pomoglo i građanima i medijima prije svega koji prate rad institucija. Standardi proaktivne transparentnosti između ostalog podrazumijevaju omogućavanje uvida javnosti u finansijske informacije, kao što je izvršenje budžeta, planovi javnih nabavki, ukupna primanja zaposlenih u institucijama Bosne i Hercegovine, te niz drugih informacija od javnog značaja. Firma Vitezit odlazi u stečaj. Tako je danas odlučeno na sjednici Vlade Federacije. Vlada je prihvatila informaciju Federalnog ministarstva energije, rudarstva i industrije povodom zahtjeva Opštinskog suda u Travniku za davanje prethodne saglasnosti za otvaranje stečajnog postupka. Tim povodom je konstatirala da je do sada iz budžeta Federacije Bosne i Hercegovine isplaćeno gotovo 3 miliona maraka po osnovu solidarne odgovornosti za obaveze ovog privrednog društva. Također, u posljednjih nekoliko godina po raznim osnovama izdvojeno je više od 15 miliona maraka budžetskih sredstava za oživljavanje proizvodnje i sprečavanje stečaja Vitezita, što nije dalo očekivane rezultate. Obilježena je 27. godišnjica od pogibije Ramiza Salčina, prvog komandanta opštinskog štaba teritorijalne odbrane Novi Grad. Službenici opštine Novi Grad, boračka udruženja, te porodice i prijatelji položili su cvijeće na mjestu Salčinove pogibije na spomen ploču u naselju Saraj Polje i odali počast legendarnom komandantu i heroju oslobodilačkog rata. Na današnjem 27. obilježavanju godišnjice smrti ratnog heroja Ramiza Salčina, porodica, prijatelji, ratni drugovi i kolege su govorili kakav je Ramiz bio čovjek. Govorili su kako se ne bi zaboravilo i kako bi nove generacije koje ne znaju ili se ne sjećaju Ramiza saznale što više o ovom velikanu. Ja sam Ramiza Rahmet Salčina upoznao ti 90. i najviše smo proveli vremena u Patriotskoj ligi, formirajući te naše jedinice, normalno odrobene jedinice za napade i tako dalje. Ramiz je na ovom vamo dijelu Šrakna sila bio jedan među prvim ljudima koji je to osjetio, vidio i osujetio da se nešto dešava. Istaknuto je da je Ramiz dao veliki doprinos u organizovanju otpora na početku agresije na Bosnu i Hercegovinu. Radio je na organizovanju ljudi u opštini Novi Grad i, kako kažu, bio izuzetno hrabar borac. Da je imao 100 života, izgubio bi sigurno. Da je imao 100 života, izgubio, takav je bio. Nemiran, vazda na liniji, vazda u borbi, nemjerljiv doprinos nazivima, na žuči je komandovo. I ovaj čovjek koji je gađao topom i razvalio ovaj gnijezda na žuči, posebno na gori Bijeloj kući, je pod komandom Ramiza Salčina radio ispod brda Hum. Ramiz Salčin rođen je 13. maja 1954. godine u opštini Gacko. Sudjelovao je u svim važnijim odbrambenim akcijama sa početka agresije, uključujući prve i presudne bitke za odbranu opkoljenog Sarajeva, od Žuči, Mojmila i Dobrinje do Neđarića, odnosno Saraj Polja, gdje je i poginuo 22. avgusta 1992. godine od snajperskog hica ispaljenog iz pravca Neđarića. Posthumno je odlikovan najvišim ratnim priznanjima. Njegovo ime u Sarajevu nosi sportska dvorana, ulica i trg. Skupština Kosova je danas dvotrećinskom većinom glasova poslanika raspuštena, čime je otvoren put za raspisivanje prijevremenih parlamentarnih izbora, a nakon ostavke premijera Ramuša Haradinaja.
Za raspuštanje aktuelnog saziva Skupštine glasalo je 89 od 105 prisutnih poslanika. Jedan poslanik je glasao protiv, a dva su bila suzdržana. Za raspuštanje Skupštine prema Ustavu Kosova potrebna je dvotrećinska većina ili 80 glasova od ukupno 120 poslanika. Zahtjev grupe zastupnika da se na dnevnom redu sjednice nađe raspuštanje 6. saziva Skupštine Kosova pročitao je Memli Krašniki, šef poslaničke grupe vladajuće Demokratske partije Kosova. U skladu sa članom 82 stav 1 tačka 2 Ustava Republike Kosovo predlažemo da se na ovoj sjednici razmotri prijedlog za raspuštanje 6. saziva Skupštine Kosova. Ovaj prijedlog je u skladu sa stavovima svih parlamentarnih grupa iznijetih na sastanku predsjedništva sa šefovima parlamentarnih grupa koji je inicirao predsjednik Skupštine Kadri Veseli. Demokratska partija Kosova potom je predložila da se na glasanje ide bez debate. To su osim Demokratskog saveza Kosova podržale sve druge partije. Ahmeti Sufi, šef poslaničke grupe Alijanse za budućnost Kosova, kazao je da ovaj saziv priča o dvije godine i da je sada vrijeme da se ide na izbore. I poslanička grupa Socijaldemokratske partije složila se da se treba što prije raspustiti Skupština i da nije potrebna neka šira debata. Inicijativa Socijaldemokrata, NISMA i poslanici nesrpskih manjinskih partija također su se izjasnili da se na glasanje ide bez debate. Sjednici nisu prisustvovali poslanici Srpske liste. Šef poslaničke grupe najveće opozicione partije Demokratskog saveza Kosova podsjetio je na negativan učinak vladajuće koalicije. Kao opozicija suočili smo se sa koalicijom od 24 stranke, ali koja predstavlja samo 1/3 biračkog tijela. Koaliciju bez legitimiteta, neprofesionalnu ad hoc odlučivanje, zasnovano na političkim interesima i interesnim grupama. Kao rezultat toga, samo 30% zakonodavne agende je ispunjeno, a to zbog spremnosti opozicije da podrže određene specifične zakone. Nakon raspuštanja Skupštine, predsjednik Kosova trebao je da raspiše izbore najranije za 30 dana, a najkasnije za 45. Prije raspuštanja poslanici su prema ranijim postignutom dogovoru izglasali danas nacrt zakona o ratifikaciji financijskog sporazuma IPA 2018 između Kosova i Europske unije. Za taj zakon glasali su svi prisutni poslanici, njih 103. Premijer Haradina je 19. jula podnio ostavku nakon što je dobio poziv na razgovor u svojstvu sumnjičenog od Specijalnog suda za Kosovo. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je u intervju za Glas Amerike da u postojećim okolnostima nije moguće da Srbija prizna nezavisnost Kosova i kako je potrebno nastaviti dijalog Beograda i Prištine u cilju postizanja kompromisnog rješenja. Na pitanje hoće li on biti političar koji će priznati Kosovo, naveo je kako su mogući razgovori o svemu samo ako je riječ o kompromisu. Mnogi su u Srbiji, prema riječima Vučića, prave pomalo blesavi. Kada je riječ o Kosovu, istakavši kako Srbija ne može promijeniti odluku SAD-a o priznanju nezavisnosti Kosova. Međutim, dodao je kako to ne znači ništa. I možete da razgovarate i da možemo da razgovaramo o svemu samo ako je reč o kompromisu. A o tome da Albanci dobiju sve, a da Srbija i Srbija ne dobije ništa, moj potpis nećete dobiti nikada. Turske snage od početka 2019. godine neutralizirale su 635 terorista PKK. Ministar unutrašnjih poslova Republike Turske Suleyman Soylu kazao je kako je ove godine izvedeno više od 80.000 antiterorističkih akcija. PKK se nalazi na listi terorističkih organizacija u Turskoj, SAD-u i Evropskoj uniji, a tokom više od 3 decenije pripadnici te organizacije usmrtili su oko 40.000 osoba, među kojima su žene i djeca. U ovoj godini u više od 80.000 organizovanih akcija neutralizovali smo 635 terorista PKK i najavljujem da ćemo nastaviti našu odlučnu borbu protiv terorista. Turkinja Aiše Ukar, koja ima 112 godina, vjeruje da je tajna dugovječnosti zdrava ishrana i rad. Starica danas živi sa kćerkama Adile, koja ima 92 godine, 89-godišnjom Melihom i snahom Gulnaz Ukar, koja ima 76 godina.
A Išina kćerka Meliha ističe da poslije smrti muža već 40 godina živi zajedno sa majkom. Podsjetivši da je njena majka rođena 1907. godine, kazala je da je nažalost već 7 do 8 godina nepokretna. Idi išti kjerk jerda? Prije nego je pala na postelju, stalno je radila. Išla je u brda po drva, iskopavala je korijenje, čuvala je stoku. Nema hrane koja joj je uskraćena. Jede ono što uzgajamo u bašti, hrani se proizvodima prirode i voli paprenu hranu. Nevjesta Ukari je također dodala da je njena svekrva prije nego što je pala na postelju bila veoma vrijedna žena, naglasivši da je u mladosti radila više čak i od muškaraca. Naporno je radila na guvnu, išla je na planinu i na leđima nosila drva. U jednoj ruci motika, u drugoj srp. Uzela bi u jednu ruku komad hljeba, u drugu luk i išla bi u brda. Majka je radila kao mašina, kao sat. I sad nekad pita gdje mi je motika, samo želi raditi. I dalje ima volju za životom, najviše bi se hranila ljutom paprikom i lukom. Mislim da je dugovječna upravo zbog ljute paprike. Koliko god da je ljuta paprika, njoj nije smetalo. Već godinu dvije ne jede ljutu papriku jer je ostala bez zuba. Tajna dugovječnosti Turkinje Aiše jeste zdrava i pravilna ishrana koju preporučuje svima. Sa filmom Priča o tri sestre zatvoren je takmičarski dio 25. Sarajevo Film Festivala, a sedmi dan obilježilo je više od 20 filmskih projekcija. Večeras u 8 sati SFF donosi ono što svi sa nestrpljenjem očekuju, dodjelu nagrade Srce Sarajeva. Nakon dodjele će u sklopu Open Air programa u Raiffeisen ljetnom kinu biti upriličena projekcija filma Lijepo doba francuskog reditelja Nikolasa Bedosa. Ljubitelji sedme umjetnosti sinoć su u Narodnom pozorištu u Sarajevu uživali u filmu Priča o tri sestre turskog režisera Emina Alpera. Regionalnom premijerom ovog filma sinoć je zatvoren takmičarski program Igrani film 25. Sarajevo Film Festivala. Film govori o životu tri sestre, Rejhan, Nurhan i Have, koje je otac nakon smrti njihove majke šalje u grad kao besleme, udomiteljsku djecu i služavke. Nakon što iz niza razloga razočaraju svoje udomiteljske porodice, primorane su se vratiti ocu u siromašno selo. Lišene snova o boljem životu, sestre se nastoje držati zajedno. Na filmu je radio tim iz Turske, Njemačke, Holandije i Grčke. Filmska ekipa je nakon projekcije u Narodnom pozorištu odgovarala na pitanja publike. Moj lik je veoma malo govorio, ali je svaki dijalog i reakcija bila smislena. Mi smo snimali jednu realističnu priču. Veoma je bilo važno prenijeti osjećaje koje veže sestre. Tokom snimanja primijetila sam kako je Nurhan kompleksna i osjetljiva ličnost. Cijeli film je sniman na autentičnoj lokaciji u planinskom selu do kojeg se teško dolazi, a filmska ekipa morala je svaki dan voziti se sat vremena do lokacije. Kuća u kojoj žive tri sestre sa ocem adaptirana je za potrebe filma budući da je to nekada bila seoska škola. Dnevnik je završen. Hvala na pažnji i doviđenja.